Na Zlatiboru je održana završna konferencija i sajam tipičnih proizvoda Severoistočne Bosne i Zlatiborskog okruga. Događaj je organizovan u okviru projekta Razvoj tipičnih proizvoda u Severoistočnoj Bosni i Zlatiborskom okrugu u Srbiji, koji u partnerstvu su sproveli Nezavisni biro za razvoj iz Gradačca i Regionalna razvojna agencija Zlatibor. Projekat je finansirala Evropska unija u okviru programa prekogranične saradnje Srbija, Bosna i Hercegovina. Projekat je imao za cilj promociju zaštite tipičnih proizvoda u skladu sa evropskim standardima i povećanje njihove vidljivosti na širem području. Na ovaj način htelo se doprineti povećanju njihove prodaje, otvaranju novih mogućnosti za izlazak na druga tržišta, unapređenju turističke ponude, kao i očuvanju i oživljavanju tradicije u ciljanim prekograničnim područjima. Započeo smo jedan značajan posao. Onaj posao koji otprilike ni u Bosni i Hercegovini i u Srbiji na ovakav način nije baš u dovoljnoj mjeri rađeno, ili su to bili pokušaju, s tim da ima i drugi projekata koji su dali svoje doprinose ovim. U Bosni i Hercegovini je samo rađeno Okus i Hercegovine projekat finansiran od Italijana, a za ovako malo pod navodnicima para mi smo činili se dostigli nešto što je vrlo značajno, a to je istraživanje koje se može koristiti u narednim studijama, analizama, koje je provedeno na području jedne i druge prekogranične oblasti i koje je polučilo u Bosni i Hercegovini 15 identifikovanih, ama baš onih proizvoda koji zaslužuju pažnju. U Srbiji također tu negdje, ali smo konačno po obavezi, po projektu trebali da imamo po tri, odnosno ukupno šest za oba prekogranična područja, međutim mi smo po šest rekli da je to korpa proizvoda koju ćemo mi zajednički pokušati promovisati i napraviti od toga jednu korpe koje će biti interesante kako lokalno stanovništvu, jer i njih treba svijest, tako interesante proizvođačima da se time bave i da nađu smisao i da u ruralnom razvoju, znači postoje rješenja da se ruralne sredine i na ovaj način razviju, da se zapošljava, smanji siromaštvo. Na sajmu na Zlatiboru proizvode koji su promovisani kao tipični za Severoistočnu Bosnu i Zlatiborski okrug predstavilo je po 15 proizvođača iz ove dve oblasti. Oni su tokom 20 mjeseci koliko je trajao ovaj projekat uveli više standarda u svoju proizvodnju, a krajnji cilj je da se jednog dana sa zaštićenim geografskim poreklom pojave zajedno na tržištu Evropske unije. Mi smo kroz ovaj projekat pokušali da promovišemo zaštitu oznaka geografskog porekla, da naši proizvođači i proizvođači Severoistočne Bosne započnu da štite svoje proizvode u skladu sa evropskim standardima, odnosno oznakama geografskog porekla, jer je to model koji je od mnogih lokalnih proizvoda zemalja Evropske unije stvorio svjetski poznate brendove. Ti ciljevi koji smo mi postavili u projektu da su imali efekta, što je najvažnije, u privatnom sektoru, jer su svi proizvođači tipičnih proizvoda sada uveli više standarde za svoje proizvode i cilj je da se jednog dana zajedno pojave na policama evropskih tržišta. Jer ako Italija ima preko 160 tipičnih proizvoda, Francuska isto toliko, ako je obrt u tipičnim proizvodima i proizvodima sa oznakama geografskog porekla preko 14 milijardi u Evropskoj uniji, znači da postoji to tržište i da je pravac kojim smo krenuli sa ovim projektom dobar, jer u ovim našim krajevima, brdsko-planinskim, ne možemo razvijati poljoprivredu, odnosno možemo onu oblast koja je vezana za stočarstvo, za voćarstvo i za druge oblasti iz seoskih delatnosti, tako da je ovaj projekat pokazao velike potencijale. On je fokusiran na ovih šest proizvoda, u početku je bila lista velika od 60 proizvoda i uloga Regionalne razvojne agencije da u saradnji sa Ministarstvom poljoprivrede, sa fondovima Evropske unije i sa proizvođačima napravimo za početak nekoliko brendova koji mogu da pređu ne samo tržište Beograda, Novog Sada, nego i da pređu granicu. Imamo primjer Zlatiborca koji je postao za period 15 godina, imao veliki rast, znači postoji mogućnost i ovim krajevima da se od tipičnih proizvoda ostvari profit. Predstavnici delegacije Evropske unije, nacionalnih i regionalnih institucija govorili su o značaju tipičnih proizvoda i njihovim potencijalima, koji, ukoliko se adekvatno koriste, mogu da donesu značajne ekonomske koristi za lokalnu zajednicu i budu motor za pokretanje i razvoj drugih sektora.
Sa druge strane, to zahteva tesnu saradnju i udruživanje snaga svih aktera, proizvođača, lokalnih vlasti, državnih institucija, ali i ostalih učesnika tržišnog lanca. Za svako pojedinačno udruženje mi smo obavili niz radionica koje su obezbijedile da ta udruženja bolje upravljaju udruženjima, odnosno menadžment upravlja bolje, pogotovo sa planiranjem i financijama. Tako da smo što se tiče planiranja obezbijedili jedan akcioni plan za svako udruženje iz mreže, također i marketing planova. I u tom marketing planova bitno je da ovaj promotivni dio bude značajno zastupljen, kako bismo, evo, zahvaljujući vama, medijima, širu javnost i potencijalne turiste, korisnike tih autohtonih proizvoda, kako bi i njih zainteresovali da počnu koristiti, da naš turistički proizvod bude praktično obogaćen i tipični proizvod. Regionalna razvojna agencija Zlatibor i Nezavisni biro za razvoj iz Gradačca već planiraju nove projekte i već sada je u planu da se za bar 4 proizvoda po 2 iz ova 2 granična područja zaštiti geografsko poreklo. A u isto vrijeme, što je značajno, da nakon prepoznavanja uđemo u standardizaciju i pripremimo udruženja i te proizvode za konačnu registraciju, kako bi oni dobili i zvaničnu verifikaciju da su to stvarno finalno autohtoni tradicionalni proizvodi ovih krajeva i da na taj način praktično otvorimo vrata da naši proizvodi budu naši, jedino naši, i da odmah na taj način dobiju praktično i tu konkurentnu prednost u odnosu na ostale proizvode i da također dobiju adekvatnu vrijednost, znatno veću nego što je to danas. Samo zajednički nastup može da nadoknadi naše i njihove mane, odnosno promocija i povezivanje tipičnih proizvoda sa turizmom i prodaja tih proizvoda turistima i povećanje gastroturizma u toj oblasti može da bude vrlo značajan izvor profita i jednostavno jedna šansa za oživljavanje i razvoj naših sela, jer činjenica je da je veći deo Srbije po svim standardima u ruralnoj grupi, znači mali deo Srbije je u urbanoj kategoriji, tako da je pravac razvoja ruralne ekonomije. Zaštita geografskog porekla važan je posao za sve proizvođače, jer je to model koji je od mnogih proizvoda zemalja Evropske unije napravio svetski poznate brendove. U RRA Zlatibor i Nezavisnom birovu za razvoj veruju da će rezultat sljedećeg projekta biti bar 4 proizvoda iz ove oblasti koje će imati zaštićeno geografsko poreklo.